Bale stojine, slame stoje u šupi, ali i na tavanu, spremne za loženje. Priča Janko Turčan iz Stare Pazove koji za grejanje koristi upravo biomasu. Pošto se bavi poljoprivredom, ovo je za njega bilo najbolje rešenje za koje mora domaćinstvo imati uslove. Od skladištenog prostora do slame koja njemu ostaje kao nusproizvod, proizvod, a u proces pripreme je uključena cela porodica, od baliranja na njivi do skladištenja kod kuće balirku imam svoju, znači to ulaganje minimalno, da kažem iskreno, znači za nekih 1200 bala meni je potrebno možda nekih sada trenutno 60, ajde da kažem 70 litara dizela i možda tri klupčeta ovaj kanapa, znači neka svako izračuna koliko je ja, klupče kanapa je uh, možda nekde oko 2200 dinara znači 6000 i tamo nekih 60 litara, 65 litara dizela pa to je moje, uh, moje ulaganje u sve da dovezem. Dobro ima tu i rada ali ja prevashodno kažem bavim se to polje, tom poljoprivredom i to mi je osnovna delatnost i što ne bi to iskoristio. Najveća investicija je bila kupovina adekvatne peći i ulaganje u sistem za grejanje. Ima veliki rezervoar toplote tako da ne mora da loži ceo dan, a kuća od oko 200 kvadrata je uvek topla. Na takozvanom toboganu bale čekaju da se ložište upali oko 14 časova i loži se nared na 3 do 4 sata. Svaka bala gori, sve zavisi koliko je uh, sabijena i koliko uh, je velika, znači nekih 35 do 40 minuta. Na svaki 40 minuta dolazi do peci, ubacim po jednu balu i to je to. U tih nekih 19 časova, koje je to uh, krajnja, uh, krajnji vremenski rok, ugasim sistem između peci i svega toga, ostavljam samo sistem između kući i rezervara i on samo izvlači i gasi. Taj Svake godine u porodici Turčan za grajnu sezonu spreme oko 1200 bala sojine slame jer ona je najbolja s obzirom na to da sadrži preko 60% celuloze, ostavlja malo pepela i kaloričnija je od pšenične slame. može da uđe jedna kompletna bala